Železnički transport ogranka TENT-u u 2018. godini je prevezao više od 27 miliona tona uglja za TENT A, TENT B i termoelektranu Kolubara, čime je godišnji plan premašen za 1,21%. Osim toga, uspešno se odolelo decembarskim i januarskim ledenim talasima, prevashodno zahvaljujući činjenici da su zimske pripreme vozila, pruge i osoblja sprovedene kvalitetno i blagovremeno. Ozbiljnijih teškoća u transportu ili težih avarija na pruzi i vozilima duže vreme nije bilo. Očekivanja su da će se tako nastaviti i narednih godina, s obzirom na sredstva koja su uložena i mere koje su preduzete za povećanje bezbednosti saobraćaja. Kada je reč o vozilima, jedan od predstojećih poslova je ugradnja autostop uređaja na lokomotivama za vuču, koja će prema planu biti realizovana u prvoj polovini 2019. godine. Bezbednost saobraćaja na industrijskoj pruzi ogranka TENT i EPS biće podignuta na još viši nivo. 90. godina prošlog veka od ideje ugradnje autostopa se privremeno odustalo, a 2018. godine je aktualizovana. Obavljena je revizija prvobitnog projekta za koju je bio zadužen Beogradski institut Mihajlo Pupin. Nakon toga opremljena je pruga i počelo se sa opremanjem lokomotiva. Stručnjaci iz železničkog transporta TENT podsjećaju da nova kineska lokomotiva ima fabrički ugrađen autostop uređaj koji je već uključen da bi se mašinovođe i majstori za održavanje navikli na njegov rad. To ne bi imalo učinka bez prethodnog opremanja pruge, ali ipak presudnu ulogu ima ljudski faktor od koga najviše zavise krajnji efekti. Na železnici TENT-a u toku je realizacija ugovora za remonte vagona. Do sada je remontovano više od 50% vagona, ali su zbog potrebe za intenzivnim prevozom uglja ostali remonti pomereni za proleće.